Predstaviti dostignuća i životni put jednog od najznačajnijih naučnika srpske i svetske hidrologije za autorku izložbe Oliveru Ćosović bio je izazov. Uspela je da iscrpnu biografiju profesora dr. Vujce Jevđevića predstavi na 26 panoa i u katalogu od 105 strana. Za potrebe ove izložbe upotrebljena arhivska građa koja je dobijena iz Državnog arhiva Srbije, iz arhiva Jugoslavije, iz arhiva Srpske akademije nauka i umetnosti, iz Državnog arhiva Makedonije, historijskog arhiva grada Sarajeva, zatim arhiva Colorado State University, onda George Washington University. Kontaktirane su brojne međunarodne asocijacije s kojim smo prikupljali podatke o delovanju Vujce Jevđevića, zatim arhiva Italijanskog Crvenog krsta, a tu su i dokumenti koji su dobijeni od same porodice profesora Jevđevića, njegovih čerki, Rade Brooks, Branke McLaughlin i Vere Mejtem i od njegovih prijatelja i doktoranata i sa ovih prostora, a i onih iz celog sveta. Teško je napraviti izložbu o čoveku koji je prvo već dosta dugo nije sa nama, a drugo, delovao je i veći deo svog profesionalnog životnog puta ostvario van granica ove zemlje. Ali u tom smislu je i bio pravi izazov i veće zadovoljstvo što je došlo do realizacije. Sve je počelo od inicijative Udruženja inženjera Polimlja koji su želeli da javnosti prikažu značajne ličnosti ovog kraja. Ne samo sa ovog kraja, iz Prijepolja, iz Priboja i Varoši, ima ljudi koji su u svom poslu, u svom znanju, zvanju, postigli svetske ocene i svetske uspehe. Cilj udruženja je da te ljude pomene, da se ne zaborave, da ih otrgne od zaborava. Vujica Jevđević je svakako u inženjerskoj struci jedan od najznačajnijih, ako nije i najznačajniji, sa ovih prostora. Profesor dr. Vujica Jevđević rođen je u Priboju, školovao se u Beogradu, a titulu doktora građevinskih nauka dobio je od Srpske akademije nauka 1955. godine. Radio je na planiranju hidroenergetskih sistema i strateškim rešenjima svih većih hidroenergetskih objekata Jugoslaviji. Prvi je direktor instituta Jaroslav Černi i imao je značajnu ulogu u njegovom osnivanju. Veliki deo svog radnog i životnog veka proveo je u Sjedinjenim Američkim Državama, radeći kao profesor na građevinskom fakultetu Univerziteta države Colorado i kao profesor, istraživač i direktor Vodoprivrednog instituta na Univerzitetu George Washington.